Dobroveče na programu Radio Televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Upravni odbor grupe Svetske banke odobrio je Srbiji zajam od 119 miliona dolara, odnosno 100 miliona evra za program unapređenja efikasnosti i održivosti infrastrukture, što treba da doprinese podizanju konkurentnosti srpske privrede, privrednom rastu i otvaranju novih radnih mesta, navodi se u saopštenju Svetske banke. Projekat će Srbiji omogućiti da bolje održava 8000 km puteva i da poboljša energetsku efikasnost u 234 državne zgrade. Ministar trgovine i industrije Kosova Bajram Hasani izjavio je da uprkos pretnjama Srbije odbija da povuče odluku o uvođenju carinske takse na uvoz brašna iz Srbije, javlja RTK pozivajući se na prištinsku KOHU. Hasani je najavio i mogućnost povlačenja Kosova iz CEFTA zbog, kako je rekao, nejednakosti sa drugim članicama, potpisnicama tog trgovinskog sporazuma. Potpredsednik vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je danas da će Srbija početi sa primenom određenih kontramera nakon najava iz Prištine da neće promeniti odluku o uvođenju dažbine na uvoz brašna. Ministar je rekao da ne može govoriti o konkretnim kontramerama jer će vlada Srbije za razliku od kosovske strane uvoditi samo one mere koje su u skladu sa međunarodnim standardima. Do kraja ove godine Razvojna agencija Srbije realizovaće oko 45 investicionih ugovora ukupne vrednosti oko 350 miliona evra, koja će doneti oko 20.000 novih radnih mesta. Izjavio je danas vršilac dužnosti direktora Razvojne agencije Srbije Radoš Gazdić. Gazdić je na otvaranju trećeg foruma o privrednoj saradnji Republike Srpske i Srbije na Jahorini, na kome se okupilo više od 250 privrednika iz regiona, ali i Turske, Kine, Švedske, Slovenije, rekao da je Razvojna agencija Srbije u prvih 9 meseci ove godine realizovala ukupno 24 investiciona ugovora ukupne vrednosti ulaganja od 157 miliona evra, koji će doneti 8000 novozaposlenih. Tokom novembra i decembra očekujemo da se realizuju dodatni ugovori ukupne vrednosti od oko 200 miliona evra, koji će doneti još oko 10.000 novih radnih mesta, što bi bio novi rekord Srbije u privlačenju investicija, objasnjuje Gazdić. Staropazovački centar za socijalni rad pod pokriviteljstvom opštine Stara Pazova organizovao je danas prvu međunarodnu konferenciju pod nazivom Centar za socijalni rad danas, izazovi i mogućnosti. Konferencija se održala u kući fudbala u Staroj Pazovi u godini kada ova ustanova obeležava 35 godina postojanja i rada. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je svečano otvorio prvu međunarodnu konferenciju u Staroj Pazovi, istakao je da i pored niske stope nezaposlenosti još uvek ima socijalno ugroženih na teritoriji opštine, te da je zato čak 7% od ukupnih sredstava u opštinskom budžetu opredeljeno za oblast socijalne zaštite. Oko 2 miliona dinara u godini jubileja izdvojeno je iz pokrajinskog budžeta za realizaciju dva projekta koja realizuje Staropazovački centar za socijalni rad. Predstavnici resornog sekretarijata istakli su da je pokrajinska vlada za oblast socijalne zaštite izdvojila ukupno znatno više sredstava. Iskustva u oblasti socijalne zaštite učesnici konferencije mogli su razmeniti sa predavačima iz Slovenije, Republike Srpske, Crne Gore, Makedonije i Srbije, koji su govorili o različitim temama iz oblasti socijalne zaštite. U organizaciji Evropskog pokreta u Srbiji i Ekološkog pokreta Ekosan danas je u Staroj Pazovi održana Facebook diskusija u okviru projekta Evropa za mene o Evropskoj uniji i procesu pregovaranja. Cilj projekta je da se poveća znanje građana Srbije o evropskim vrednostima i funkcionisanju Evropske unije. Gost debate bio je Viktor Marković iz Newsneta, a učesnici studenti koji trenutno studiraju izvan Srbije i srednjoškolci. Skupu su prisustvovali i profesor Mihajlo Crnobrnja, predsednik Evropskog pokreta u Srbiji, i dr. Vladimir Međak, predsednik istraživačkog foruma Evropskog pokreta. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove će sutra u četvrtom kolu Superlige u derbiju kola igrati protiv Železničara u Lajkovcu.
Odbojkaši Jedinstva će u četvrtom kolu Superlige u Staroj Pazovi dočekati mladog radnika iz Požarevca. Utakmicu će odigrati u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom u 19 časova. Odbojkašica Omladinca će u četvrtom kolu Prve lige igrati u Novim Banovcima sa Jedinstvom iz Užica. U četvrtom kolu Košarkaške lige Srbije u derbiju u Beogradu će sutra igrati košarkaši Dinamika i Dunava iz Starih Banovaca, a u Staroj Pazovi će sutra biti derbi četvrtog kola Kadetske košarkaške lige Srbije, u kome će se sastati košarkašice Stare Pazove i ekipe Radivoj Koređ iz Beograda. Ova utakmica će biti odigrana u hali Park sa početkom u 18 časova. Za vikend su na programu i fudbalske utakmice. U 12. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca će u Novim Banovcima dočekati ekipu Borca iz Sakula. Radnički iz Nove Pazove će igrati u Zrenjaninu protiv Radničkog, a Dunav iz Starih Banovaca će biti gost Radničkog u Sremskoj Mitrovici. U 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove će u nedelju u Novom Sadu igrati protiv Kabela. Podunavac će u Belegišu dočekati Slogu iz Temerina, dok će se Sremac iz Vojke sutra u Čurugu sastati sa Hajdukom. Jadran iz Golubinaca u 12. kolu Sremske lige igraće u nedelju protiv Borca u Martincima. Sve fudbalske utakmice počinju u 13:30. Za vikend nas očekuje malo toplije vreme. Sutra pretežno oblačno, ali prijatno toplo sa slabim vetrom. U nedelju sa više sunca. Jutarnja temperatura sutra 4, dnevna 13 stepeni. U vestima toliko. Hvala vam na pažnji i ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno večer.